a novopazarska teniserka Fatma Idrizović je posle osvojene titule na evropskom mastersu u Reggio Calabri napredovala do četvrte pozicije na rang listi najboljih igračica kontinenta uzrastu do 14 godina. Njen put do trofeje u Italiji pratio je kolega Fehim Karšek. Višestruka šampionka Srbije, aktuelna u konkurenciji do 14 i 16 godina, velika, mlada nada našeg evropskog i svjetskog tenisa Fatma Idrizović, osvojila je bez izgubljenog seta završni 23. po redu Tennis Europe Junior Masters u konkurenciji do 14 godina, koji se od 5. do 7. oktobra igrao na šljakastim terenima teniskog centra Rocco Polimeni u italijanskom mjestu Reggio Calabria, a okupio je 8 najboljih teniserki Europe u 2018. godini. Ovaj turnir osvajali su Rafael Nadal, Aleksandar Zverev i Kim Clijsters, a među bivšim kvalifikantima bili su Andy Murray i Flavia Panetta. Kao prvi nosila završnog turnira na kojem je učestvovalo 8 najboljih evropskih teniserki do 14 godina, Fatma je na startu takmičenja savladala Italijanku Giorgiu Pedone 6-4, 6-3, dakle 2-0 u setovima. U borbi za plasman u finale, Idrizovićeva je poslije velike borbe savladala trećeg nosioca, predstavnicu Belorusije, Aljonu Falei, također sa 2-0 u setovima. U borbi za zlato, Fatma je kao prvi nosilac odmirila snage sa drugom kosturašicom, predstavnicom Bugarske Katerinom Dimitrovom i do slavlja došla rezultatom 7-6 i 6-2. Od 5 predstavnika Srbije na ovom prestižnom turniru, samo je Fatma Idrizović osvojila zlato i pokazala još jednom da se radi o vanserijskom talentu i teniserki koja će, vjerujemo, poći stazama svojih prethodnika koji su u bogatoj tradiciji Mastersa u Reggio Calabriji osvajali šampionske titule. Čestitke Fatmi na sjajnim igrama, rezultatima, osvojenim titulama i priznanjima i posebno na tituli šampionke prestižnog Mastersa u Reggio Calabriji kojim se popela na evropski tron.